U našoj galaksiji postoji barem između 100 i 400 milijardi zvijezda. Zamislite da svaka od tih zvijezda ima samo jedan planet. To bi značilo da bi samo u Mliječnoj stazi moglo postojati do 400 milijardi planeta. A sada razmislite o ovome. Svemir sadrži oko 2000 milijardi galaksija. To znači da je broj zvijezda tamo vani doslovno nezamislivo velik. Neka istraživanja čak sugeriraju da u svemiru ima više zvijezda nego zrnaca pijeska na svim plažama Zemlje. To bi moglo značiti da postoji i jednako toliko planeta. Ali evo što je čudno. Unatoč svim tim mogućnostima, mi još uvijek nismo primili nikakav signal izvanzemaljskog života. Ne postoji čvrst dokaz da itko tamo vani pokušava komunicirati s nama. Ova čudna situacija, gdje se čini da su šanse za pronalazak života vrlo velike, ali nemamo nikakav dokaz, zove se Fermijev paradoks. On postavlja jednostavno, ali duboko pitanje. Gdje su svi? Sada, znanstvenici možda imaju trag koji bi mogao pomoći u rješavanju te misterije. Otkrili su da se naša galaksija nalazi blizu središta goleme kozmičke šupljine, poznate kao KBC šupljina ili lokalna rupa. Ova praznina proteže se nevjerojatnih 2 milijarde svjetlosnih godina i dovodi u pitanje neka od temeljnih načela kozmologije. Postojanje tako golemog praznog prostora otvara velika pitanja o velikom prasku, načinu na koji su galaksije raspoređene i samoj prirodi širenja svemira. No, najzanimljivije je to što bi ova šupljina mogla pomoći objasniti dvije najveće zagonetke moderne astronomije, Hubbleovu tenziju i Fermijev paradoks. Kako su astronomi uopće otkrili da živimo u tako misterioznoj kozmičkoj šupljini? Astronomi Ryan Keenan, Amy Barger i Lennox Cowie došli su do tog otkrića proučavajući raspodjelu galaksija u našem obližnjem svemiru. Koristili su istraživanja crvenog pomaka galaksija, mjerenja koliko je svjetlost galaksija pomaknuta zbog širenja svemira. Ta metoda omogućila im je stvaranje trodimenzionalne karte raspodjele galaksija, koja je otkrila regije sa znatno manje galaksija nego što bi se očekivalo. Njihova analiza otkrila je sferno područje široko oko 2 milijarde svjetlosnih godina, u kojem nedostaje galaksija u usporedbi s okolnim regijama. Ova šupljina, nazvana KBC Void, 7 je puta veća od tipične kozmičke praznine. U početku su mnogi istraživači sumnjali da tako golema praznina uopće može postojati, jer to predstavlja ozbiljan izazov za standardni model kozmologije. Dva su glavna problema. Prvo, kozmološki princip. Naše razumijevanje svemira temelji se na ideji da je materija na velikim razmjerima ravnomjerno raspoređena. Ali značajan nedostatak galaksija u lokalnoj rupi dovodi to u pitanje. Drugo, simulacije svemira. Kozmološke simulacije, poput M20 i 5L simulacije, sugeriraju da je nastanak šupljine veličine KBC-a gotovo nemoguć unutar trenutno prihvaćenog modela svemira, poznatog kao lambda CDM. Prema tim simulacijama, gravitacijske sile jednostavno nisu dovoljno jake da stvore tako golemu i duboku prazninu. Unatoč početnim sumnjama, sve više opažanja potvrđivalo je postojanje ove goleme šupljine. Različiti teleskopi i istraživanja stalno su pokazivali isto. U tom području od 2 milijarde svjetlosnih godina zaista postoji osjetan manjak galaksija. Ne, znanstvenici su ubrzo shvatili da ova šupljina, iako je u početku izgledala kao problem za naše modele, možda zapravo krije ključ za rješavanje Hubbleove tenzije, jednog od najvećih kozmoloških misterija koji zbunjuje znanstvenike već više od 60 godina. Hubbleova tenzija odnosi se na problem koji zbunjuje znanstvenike već desetljećima, a to je pitanje kolikom se brzinom svemir širi. Brzina širenja svemira opisana je brojem koji zovemo Hubbleova konstanta. Zamislite je kao svojevrsno ograničenje brzine kojim se galaksije udaljavaju jedna od druge. Ne, postoje dva načina mjerenja te brzine i oni daju različite rezultate. Direktna metoda gleda obližnje galaksije. Astronomi koriste posebne promjenjive zvijezde i supernove kako bi izračunali udaljenosti, a zatim mjere koliko se brzo galaksije udaljavaju. Ova metoda daje vrijednost od oko 73 km u sekundi po megaparseku
Indirektna metoda proučava kozmičko mikrovalno pozadinsko zračenje, odsjaj velikog praska star preko 13,6 milijardi godina. Na temelju tog otiska ranog svemira i detaljnih modela izračunava se kolika bi brzina širenja trebala biti danas. Ova metoda daje manju vrijednost, oko 67 km u sekundi po megaparseku. Ta razlika možda zvuči mala, ali ona je statistički značajna i izvan granica pogreške ovako preciznih mjerenja. Još važnije, ona stvara nesigurnosti u procjeni starosti svemira. Ako je Hubbleova konstanta veća, svemir bi bio mlađi, oko 12,5 milijardi godina. Ako je manja, onda je stariji, oko 13,8 milijardi godina. To znači da postoji razlika od oko 10% u starosti svemira, što je ogroman problem za kozmologiju. Tu na scenu stupa KBC šupljina. Unutar KBC šupljine postoji manje galaksija i manje materije nego u gušćim regijama izvan nje. To znači da je gravitacijska privlačnost slabija unutar šupljine, dok je izvan nje jača. Rezultat toga je optička iluzija. Nama se čini da se lokalni svemir širi brže nego što zapravo jest, jer nas gušći dijelovi svemira izvan šupljine zapravo privlače prema sebi. Kada su znanstvenici analizirali gustoću materije unutar KBC šupljine do udaljenosti od 300 megaparseka, otkrili su da je oko 20% manja od prosjeka svemira. To savršeno odgovara ranijim istraživanjima koja su pokazala da je lokalna stopa širenja svemira oko 11% veća od stvarne stope širenja. Drugim riječima, gravitacijski učinci gušćih regija izvan naše šupljine daju nam dojam bržeg širenja. I time bi se mogla objasniti Hubbleova tenzija. Postojanje KBC šupljine izaziva i sam lambda CDM model, najšire prihvaćen i najuspješniji model svemira. Prema ovom modelu, raspodjela materije na velikim razmjerima trebala bi biti vrlo ujednačena, a goleme šupljine poput KBC-a ne bi trebale postojati. Na temelju ranih fluktuacija gustoće i raspodjele tamne tvari, lambda CDM ne predviđa stvaranje tako velikih praznih prostora. No kada su znanstvenici pokušali podešavati simulacije, mijenjajući početne uvjete i povećavajući učinkovitost stvaranja struktura, pokazalo se da se šupljine poput KBC-a mogu stvoriti. Ali tada su njihove simulacije prestale odgovarati lambda CDM modelu. Umjesto toga, rezultati su više nalikovali alternativnoj teoriji zvanom MOND, Modified Newtonian Dynamics. MOND je teorija koja je izvorno predložena kako bi se objasnilo čudno ponašanje rotacije galaksija bez potrebe za tamnom tvari. Ona ne uvodi nevidljivu materiju, već mijenja način na koji funkcionira gravitacija pri vrlo malim ubrzanjima. Dvije su glavne razlike između lambda CDM i MOND-a. Prvo, tamna tvar. Lambda CDM koristi tamnu tvar kao objašnjenje za nevidljivu masu u svemiru, dok MOND tvrdi da uopće nije potrebna. Umjesto toga, promijenjeni zakoni gravitacije objašnjavaju kretanje galaksija. Drugo, rast struktura. Prema MOND-u, galaksije i skupovi galaksija rastu brže nego što to predviđa lambda CDM. To znači da su goleme šupljine, poput KBC-a u MOND svemiru, puno vjerojatnije. Problem je u tome što neke kozmološke observacije bolje odgovaraju lambda CDM modelu, dok druge daju prednost MOND-u. Zbog toga, ni jedna teorija zasad nije konačno prihvaćena. I dalje imamo otvorenu misteriju o pravoj prirodi svemira. Otkrivanje KBC šupljine pokazuje da bi neki temeljni kozmološki principi mogli zahtijevati reviziju ili čak potpuno napuštanje. Ako svemir na lokalnim razmjerima pokazuje značajne varijacije u gustoći, možda ćemo morati ponovno razmisliti o osnovnim pretpostavkama vezanim za tamnu energiju, tamnu tvar i način na koji se kozmičke strukture formiraju. Život u KBC šupljini pruža i novu perspektivu na Fermijev paradoks. Pitanje zašto, unatoč ogromnom svemiru i velikoj vjerojatnosti postojanja izvanzemaljskih civilizacija, mi još uvijek nemamo nikakav dokaz o njihovom postojanju. 3 su ključne točke. Prvo, izolacija. KBC šupljina je golemo, slabo naseljeno područje svemira s mnogo manje galaksija i zvijezda nego u gušćim regijama.
To znači da su inteligentne civilizacije puno rjeđe u ovakvim prazninama. Ako je život češći u bogatijim i gušćim dijelovima svemira, naša pozicija unutar KBC šupljine možda nas smješta daleko od drugih civilizacija, što nam znatno smanjuje šanse za kontakt. Drugo, udaljenosti i kozmička skala. Golemi razmaci između rijetkih galaksija u šupljini dovode do ogromnih kašnjenja u komunikaciji i nemogućnosti putovanja. Čak i ako u blizini postoje napredne civilizacije, možda su previše udaljene da bi njihovi signali došli do nas u razumnom vremenu. To se uklapa u ideju da inteligentan život može biti čest, ali da su udaljenosti toliko velike da izravna interakcija postaje gotovo nemoguća. Treće, izbjegavanje. Civilizacije možda namjerno izbjegavaju kontakt s manje razvijenim društvima ili nas jednostavno ne primjećuju zbog našeg položaja u oskudno naseljenoj regiji, poput KBC šupljine. Vjerojatnije je da će se život razvijati u gušće naseljenim dijelovima svemira, gdje su resursi i interakcije obilniji. Zbog toga bi nas napredne civilizacije mogle previdjeti ili jednostavno ne bi imale razlog da istražuju prazne dijelove svemira. Ova perspektiva pruža jedno moguće objašnjenje Fermijevog paradoksa. Inteligentan život možda zaista postoji, ali naš položaj u golemoj praznini svemira čini nas gotovo potpuno odvojenima od njega. KBC, šupljina, otvara i antropsku perspektivu. Antropski princip kaže da svemir izgleda upravo onako kako izgleda, zato što smo mi ovdje da ga promatramo. U kontekstu KBC šupljine, to znači da naše postojanje u regiji s niskom gustoćom materije možda nije slučajnost, nego nužan uvjet za razvoj života kakvog poznajemo. Ako bi svemir bio svugdje jednako gust ili bez velikih šupljina, možda se uvjeti za život uopće ne bi razvili. I mi ne bismo bili ovdje da to promatramo.